9. januar je, prema riječima Admira Muratovića, predsjednika Odbora za ljudska prava, prava žrtava rata i genocid Svjetskog bošnjačkog kongresa, još jedan u nizu kontroverznih datuma koji je Bošnjake podsjeća na najteži period u njihovoj historiji, na formiranje, kako kaže, zločinačke tvorevine koja je u ratu koji se dogodio u Bosni i Hercegovini kumovala najtežem genocidu nakon Drugog svjetskog rata. Muratović naglašava da postoji puno kontradiktornosti u najavama određenih struktura, posebno kada su u pitanju predstavnici srpskog naroda, aludirajući na najavljeni odlazak premijera Republike Srbije Aleksandra Vučića u Republiku Srpsku 9. januara, jer se tim postupkom, ističe Muratović, Bošnjacima stavlja prst u oko. Odlazak ili najava odlaska, vidjet ćemo da li će se on desiti premijera Vučića na obilježavanje 9. januara, dana tvorevine koja je nastala na krvi nevinih žrtava Bošnjaka, nije dobra poruka. Ona prosto ne ide u korak sa deklarativnim najavama o potrebi dijaloga o kojem sam im govorio, o potrebi toga da Bošnjaci i Srbi konačno trebaju da pronađu neki, hajde kažemo, zajednički minimum oko kojeg trebaju da se okupe u interesu svjetlije budućnosti. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je u intervju za Radio Slobodna Evropa komentirao svoj dolazak u Banja Luku na proslavu Dana entiteta Republika Srpska, koji je Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio neustavnim. Ovim putem je naglasio kako se Srbija ne miješa u unutarnje političke odnose Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Republika Srbija poštuje Bosnu i Hercegovinu i želi da ima najbliže moguće odnose sa Bosnom i Hercegovinom. Republika Srbija ni jednog sekunda neće da ugrozi teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Da je to htela i da to hoće, mogla je i može da učini. I u ovakvom stanju u svetu, ko zna na šta bi to ispalo, ne pada nam na pamet. Da to radimo, da to hoćemo i da to želimo. Dakle, mi smo i garant Dejtonskog sporazuma, ali i svojom politikom čuvari integriteta Bosne i Hercegovine i integriteta, entiteta Republike Srpske unutar Bosne i Hercegovine. Saslušajte šta je to što ću da kažem u Banja Luci u Republici Srpskoj i molim vas da posle toga donosite svoj sud. Dr. Muratović dodaje da je neprihvatljivo čekanje na poruke koje će se poslati iz Banja Luke. Apsolutno je neprihvatljiva najava da trebamo sačekati kakve će se poruke poslati iz Banja Luke. Bošnjacima je više dosta deklarativnih obećanja. Bošnjaci žele da vide da li oni koji su pružili ruku i Bošnjaci tu ruku bili spremni prihvatiti, jesu doista s te svijesti da tu pruženu ruku isprate i njihova djela. 9. januar je pokušaj revidiranja historije koja se Bošnjacima dogodila, kaže Muratović. Nikada se ne može graditi sreća vlastite države na nesreći, patnji i krvi naroda druge države. Također dodaje da su različita vjerovanja i različita izjašnjavanja uvijek bila prednost zajednice u kojoj se živjelo, a nikada nedostatak. Interes i Bošnjaka i Srba i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini jeste da pronađu taj, da kažem, zajednički imenitelj, ali poruka je, ne može se sreća vlastite države i vlastitog naroda praviti na nesreći, patnji, krvi drugog naroda. Postoje, dakle, oni koji različito vjeruju, koji se različito izjašnjavaju i da to uvijek je bila prednost zajednice u kojoj su živjeli, a nikako nedostatak. Također, Forum bošnjačkih intelektualaca će 9. januara održati javnu tribinu na temu šta se slavi 9. januara u Republici Srpskoj. Tom prilikom osnovan je i internet portal www.9januar.com posvećen činjenicama koje svjedoče o nastanku Republike Srpske.